بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do poglavlja babu ma džaje fi tanđim. Poglavlje šta se navodi o tanđimu. A et tanđim je nauka koju je šerijat zabranio, a to je astrologija. Kaže šejhul islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, astrologija je da na osnovu položaja zvijezda dokazivaš šta će se dešavati na zemlji. Gledaš znači u zvijezde i proričeš ono što će se dešavati ili na zemaljskoj površini. I to je znači poznata bila nauka još od davnih vremena kojim se ljudi bavili. Kaže Imam al-Khattabi, Ebu Sulejman al-Khattabi koji je umro 388. hidžreske godine, astrologija je zabranjena nauka i ono što smatraju jeli, učenjaci ili oni koji se bave ovom naukom, govoreći šta će se proričući, znači budućnost ljudi, šta će se dešavati. Kao, pa on spominje, da li će doći vjetar ili će doći kiša. Znači, ne smiješ na osnovu položaja zvijezda govoriti kako će šta biti vrijeme. Jer zvijezde nikakve veze nemaju sa vremenom. U šta ne ulazi nikako, znači, te meteorološke statistike ili prognoze vremena. To je potpuno druga oblast. Znači, to je nešto drugo i ne smije se, znači, nikako vezati da čovjek kaže to je govor o gajbu. Jer sama, znači, te meteorološke stanice, oni imaju put i način, znači, na osnovu koji znaju, znači, kretanje, znači, ili kakve će biti, znači, te vremenske, prilike, znači, na osnovu kretanja, jeli, oblaka ili vjetra samog, ali nema u tom pogledu, znači, zvijezda nemaju nikakve uloge. Potom kaže i povećanja cijena. On kaže, al-Khattabi, znači, da bit će kiša, bit će, ne znam, vjetar, bit će sunce, povećanje cijena. Vidiš dvije zvijezde sastale, kaže, sutra će hljeb poskupiti. Jeli, kod nas nemaš potrebe da gledaš u zvijezde. Dok je ostvarilo dan, kaže, danas je nešto poskuplo, sigurno. Nemaš potrebe, znači, da gledaš ni u zvijezde, ni u nebo, ni u zemlju. Znaj da je nešto poskupilo, jer znači, kod nas cijene idu. Čak ni osnovna stvar, što je recimo u mnogim zemljama zagarantovano, poput osnovnih namirnica, ne znam, hleba u arapskom jeziku, riže i tako dalje, u arapskom svijetu, riže, je zagarantovano da živiš, nećeš umrijeti, to budi siguran. A nakon toga, ako nešto drugo ode, to je luksuz, je li tako? To ni kod nas nema, čak ni osnovne te stvari nisu zagarantovane. I drugo što ljudi zaključuju, znači, na osnovu kretanja zvijezda i njihovog položaja. Bilo da se sastaju, znači, dvije zvijezde, ili da se razmaknu i slično tome. To je sve govor o gajbu bez znanja. To je gajb koji je Allah, azeođele, on ga jedini zna, i onda ljudi na osnovu toga ulaze, znači, u gajb, ulaze u područje koje je strogo zabranjeno da ulazi. Kaže Imam Buharija u svome sahihu, rekao je Katade. Kaže Imam Buharija, kaže Katade. Allah je stvorio zvijezde i u njima su tri koristi. Prvo, ukras nebesima. Drugo, gađaju se njima šeitani. I treće, one su putokazi ljudima, znači u njihovom hodu, u njihovom kretanju. Kaže Buharija, rekao je Katade. Kako se ovo zove u šarijatu? Ko će mi kazati? Odnosno, kako se ovo zove, ovaj rivajet? Kako se ovo zove? Mursele, kad kaže ashab, rekao poslanik, ovdje Buharija prenosi od Katade. To zove muallek. Znači, predaja koja nema lanac prenosilaca. Ima Buharija, samo kaže, rekao je Katade. A ovu predaju je spojio Abdurrezak u svome Musannefu. Ispojio je Ibnul Munzir, ispojio je isto tako Imam El-Hatib al-Bagdadi u svome dijelu Kitabu Nujum. Ima samo dijelo koje se bavio čemu? Zvijezdama.
djelo koje se isključivo bavi znači o zvijezdama, spojio je ovo. Pa imam Buharija ponekad zabilježi i predaju, a nema čega. Lanca prenosilaca. I onda to, znači, ta predaja koja je muallek, je li ona u sahihu ili van sahiha? Molim? Bilježi Buharija u sahihu. Kale Buhariju fi sahihihi. Buharija bilježi u svom sahihu. Tretira se u sahih, ali se ne tretira? Nema van. Gdje nagim? Zato što je šta u? Zato što je u sahihu, pa se tretira od sastavni dio sahiha. Ne, ispravno je da nije u sahiha. Ispravno da nije u sahihu, braću. Imam Buharija, kada je dao ime svome dijelu, dao je ime Es-Sahih, El-Musned, El-Džamije, Es-Sahih, El-Musned, El-Muhtesar. Sahih koji je Musned, ima Sened. Pa sve u Buharinom sahihu, što nema lanca prenosaca, ne možete kazati bilježi Buharije u sahihu, nego se kaže navodi Buharije u sahihu ili spominje Buharije u sahihu, a ne bilježi. Bilježi znači čime? Lancem prenosilaca. I ovo je jako bitno. Pa je Buharija ponekad spomenuo hadise u svome sahihu koji su daif. Kao hadis kada bi čovjek jedan dan prekinuo post bez opravdanog razloga, kad bi postio cijeli život, ne može to nadoknaditi. Hadis daif, ali on ga spominje, ali ga nije spomenuo lancem prenosilaca, nego ga je spomenuo kako? Muallak, od Ibn Mesuda se prenosi, a hadis je daif. Pa, ali ne može niko reći Buharija ga bilježi u sahihu i to je Buharijom sahihu. Ko što meni čovjek došao i kaže, kaže u Buharijom sahihu, ma hadis, to nema u Buharijom sahihu, kaže ima sigurno i donese. Kad ono u fus noti dole Škapura, od Hasan Škapura, rahimehullah, on je dole, ima opaske. A to nije sahih, volam. E tako isto i Buharija što je spomenuo, to nije sahih. Ne može kazati bilježi Buharija u sahihu, znači nego se kaže spominje. I to je bitno, jer ponekad može predaviti, se može pregovoriti, ali ona nije u sahihu. Jeste u knjizi, ali Buharija je, kada je naslovio tebi knjigu, dao je šta smatra šta sahihu. I zato sve što je u Buhariju u sahihu je šta? Sahihu. Jeste. Dobro. Kaže ovdje Katade. Znači, za tri stvari. Zašto? Ukras nebesima, da se gađaju šeitani i da budu putokazi. Kaže, pa ko bude smatrao da zvijezde koriste nečemu drugom, mimo ove tri stvari, kaže, on je pogriješio. On je pogriješio. Subhana, kako je Selef, znači, dao dimenziju, onu, kako ću spomenuti, on ovo ukazuje Kur'an, ove tri stvari ukazuju na sve tri ove stvari, čim se ukazuju Kur'an. I tu se zaustavljaju. Sve mimo toga je priča, može biti, ne može biti. Što mi kažemo lovu mutnom. A nije samo da lovnu mutnom, to je zabranjeno. Ti govoriš o stvarima o kojima nemaš ilma i o kojima ne smiješ pričati, jer to su stvari gajba. Jest. Kaže Katade, u predaji kod braća kod imama el-Hatib al-Bagdadi, u njegovom dijelu Kitabu Nujum, ili knjiga o zvijezdama, samo. Knjiga o zvijezdama. On spominje tu predaju ovu istu u jednoj široj verziji. Pa kaže Katade, kako kaže dokazivati zvijezdama, kaže kad se ponekad rodi jedna zvijezda, u isto vrijeme se rodi i crn, i žut, i crven, i bijel. Čovjek, jel u redu? Rodi se i visok i nizak, rodi se i ružan, kaže i odvratan, rodi se i ovakav i onakav. Kako dokazivati tom zvijezdom da će se roditi šta? Sad se pojavile dvije zvijezde, sastale, kaže, ako se pojavile dvije zvijezde, žena će roditi mrtvo dijete. Rodi jedna mrtvo, a druga rodi 300 rode žive. Je li tako? Znači, nelogično je time bilo šta drugo. Ili ona ptica koja je na putu, ili mačka, ili krava, ili kako može ona svojim pokretom na lijevu ili na desnu stranu, znači, da bude razlogom da ti sudiš svojoj sudbini. To je bez imalo sumnje dalalet. Jer da je neko, braćo, trebao da zna ovaj gajb, trebao bi ga znati Adem alejhiselam, koga je uzvišeni Allah stvorio svojom rukom i udahnuo svoga ruha u njega. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao najbolji čovjek koga je stvorio. Je li tako? Pa nisu znali gajb. Katade je tabin. Katade ibn Diame je Sedusi. On je tabin. Pogledajte što on govori za svoje vrijeme. Kaže, ako to bude okretao u drugu stranu ili time drugo nešto tumačio, on je pogriješio. U njegovo vrijeme je znači već bilo čega tih naznaka, tih simptoma tog tumačenja pogrešnog na osnovu zvijezda. I kaže autor, kaže i tako ide iz vremena u vrijeme, do našeg vremena kad je ovo eskaliralo, a mi kažemo da šta je u našem vremenu. I tako ide, znači, uvijek gore i gore. Pa se ljudi su posvjetili, znači, zabranjenim stvarima. Kaže ovdje, stvorio je Allah zvijezde radi tri stvari. وَلَكَدْ زَيَنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَسَابِيحِ وَجَعَلْنَهَا رُجُومًا لِشَيَاطِينِ I mi smo zaista naše ovo dunjalučko, nama najbliže nebo, ukrasili zlatnim zvijezdama ili svjetiljkama, sjajnim svjetiljkama, i učinili smo i kaže vatrom da se njima gađaju šeitani.
I kaže te barake od teala, u alamat obi neđmi hum jehtedun, i putokaz, ili aj putokaze, aj po zvijezdama, oni se upravljaju. Oni se upravljaju. U ome ajetu je naznaka da se zvijezde nalaze na dunjalučkom nebu. Je li tako? Ove zvijezde koje vidimo da se nalaze na dunjalučkom nebu. Molekad zejenne semae dunja bime sabih. I mi smo ovo najbliže dunjalučko nebo u ovim svjetljećim, znači svjetiljkama smo ga ukrasili. Misli se na zvijezde. Iako nije jasno spomenuto, pa i šare da su zvijezde, šta na našem nebu? Gdje su subhanala druga nebesa do koje ljudi nikada nisu znači prodrli? Imaju neke predaje od rivajeti da je sunce na četvrtom nebu. Da je sunce na četvrtom nebu. Ali sve je to, znači ako je došlo, i rijetki su, jako rijetki ti rivajeti, onda nisu poslanika, sam nije ništa vjerodostojno došlo do ashaba o tome, nego to je kasnije možda i čtihad bio, da li se prenosilo od ehlul kitaba ili je to ovaj hikaje koje se prenose, uglavnom nema ništa potvrđeno poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, u tom pogledu. Došlo je u hadisu kod Ibnu Mardavoja, od Ibnu Mesuda, da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, rekao, što se tiče dunjalučkog neba, kaže, njega sam stvorio od dima i učinio sam na njemu svjetiljku i mjesec koji obasjava i ukrasio sam ga i učinio te ukrase da se njima šeitani gađaju. Ovaj hadis, Ibn Mardavoj ga bilježi, ali ja ga nisam uspio naći nigdje u hadiskim zbirkama. Niti ocjenu od nekoga učenjaka i tako dalje. Ovaj, tragao sam za njim, ali nisam uspio naći znači ništa o ome hadisu. Tako da Allahu Teala alem da on nije ovaj. Jer može neko bilježiti hadis, ne bude nekakvoj sporednoj hadiskoj zbirci, ali poznati hadisi u poznatim zbirkama ovako nešto nije zabilježeno. U alamat i putokaz, to su putokazi da znaš samo strane svijeta ili kuda putuje. Što je putokaz? I za to se znači mogu koristiti zvijezde. Ohovo lezi džala lekomu nuđumeli tehte du biha fi vulumati il barri ul bahr. On je taj koji učinio vama zvijezde da se na osnovu njih upravljate u tminama, znači na kopnu i na moru. Zamislite kad se more uzburka i okrene se sve, mrak padne, ne znaš nikuda, onda na osnovu zvijezda se može, i to je bila poznata, jeli, nauka dok nije došlo naše vrijeme kada to nije potrebno, jeli. Već imaju posebna, znači, ovaj uređaj koji, odnosno koji se određuje. Pa ovdje putokaz, ne misli se nikako na putokaz do gajba, kao što tvrde ovi astrolozi. Putokaz do gajba, ne, gajb je nešto posebno, znači nema veze time. Pa ko bude nešto drugo dokazivao ovim, kaže on je pogriješio. Pogriješio je zato što govori o Allahu ono što ne zna. Govori bez ilma i bez znanja. Dobro. Kazat ćemo ponekad astrolog pogodi. Astrolog ponekad priča i pogodi. Kako ćemo odgovoriti na to? Kažemo kao što smo govorili za vračara. Kaže jednu istinu i kaže hiljadu neistina. Uzme, znači, prikalami, prihefta hiljadu neistina ili stotinu neistina i tako prođe. Ponekad pogodi kaderom, određenjem Allahovim da bi ljudima bio fitnet. Jel u redu? Ponekad čovjek, braćo, može doći i rati određenu stvar, tvrdi nešto. I Allah stvarno dade da to prođe. Da bude ljudima fitnet iskušenje. Znači, kaderom se nešto desilo da, jel tako da pogodi. Pa se ne smije, znači, u svakom slučaju ne smije mu se povjerovati. Imamo hadisa nekoliko koji brane astrologiju. Da se čovjek bavi, znači, ovom prljavom naukom koja samo čovjeka koja samo ruši njegov teuhid. Astrologija znači ne može čovjeku povećati njegovo uviđenje. Nego on namjesto stvoritelja Azeođel ovaj, i njegovog znači određenja i gajba koga samo on zna, stavlja znači zvijezda i položaj zvijezda i slično tome. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi Imam Ahmed Ebu Davud od Ibn Abbasa, kaže, ko se bude bavio jednom oblasti astrologije, on se bavi sihrom. On se bavi sihrom. I prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najviše što se bojim svome umetu jeste vjerovanje u zvijezde. Kada kažemo vjerovanje u zvijezde, šta mislimo? Mislimo na astrologiju. Znači, ne mislimo na vjerovanje u zvijezde. Naravno, svako vjeruje da zvijezde postoje. Neće niko sumnjati da zvijezde ne postoje. Ali vjerovanje u zvijezde misli se vjerovanje u, znači, u astrologiju. I negiranje kadera i nepravedni vladari. Kada je toga se najviše bojim, najviše se bojim toga za moj umet. I prenosi se od Ebu Mehđana da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bojim se za moj umet nepravednih vladara i vjerovanje u zvijezde
i poricanje kadera. I tako došlo u hadisu isto od Enesa, da je spomenuo poslanik sallallahu samo kader i vjerovanje u zvijezde. I Imam Sujuti kaže da su ovi hadisi dobri. Ima ih više različitih. Kao da u svakom od ovih hadisa ima mahana. Koliko sam uspio ovako na brzinu da vidim po hadisima, nisam imao vremena, znači da dublje to istražujem, ali svaki od tih hadisa izgleda ima mahanu. Pa su kao skupina jaki. Znači kao skupina su jedni drugi znači podupiru i jedan drugog pojačavaju. Pa je šejh Albani ocjenio na osnovu toga ocjenio vjerodostojnim. Katade je prezirao, Ibn Dame Sedusi, on je prezirao da se čovjek poučava a položaju mjeseca. A ne smiješ se poučavati čem položaju mjeseca. U kom kontekstu? Da bi na osnovu njega, nije samo to braću. Ako bi na osnovu njega radio, miri se s tim. Jel u redu? Ako bi na osnovu toga čovjek proricao sudbinu ili bi proricao ono što se ovaj budućnost nekakvo ovaj proricao, to je zabranjeno bez sumnje. Ali je kad tada mrzio općenito, nikako, nemaš ništa sa mjesecom. Ostali mjesec i pusti njega i njegovu putanju. Ti se bavi svojim poslom. Zikri i badati Allahu. A mjesec nemoj, znači nikako, nemoj se poučavati tome. I to se prenosi isto tako od Ibn Ujejne, od Sufjana Ibn Ujejne, a prenosi se znači ista. Dok je Mujahid nije u tome vidio nikakve smetnje i isto tako nije vidio Imam Ahmed i drugi nisu znači vidjeli u tome smetnje Ishak ibn Rahawaj. Tako kaže autor. Spominje, kaže to od njih, Harb. Misli se Harbu ibn Ismaila al-Kirmanija, poznatog jeli učenjaka. On je od učenika Imama Ahmeda, prenosi od Imama Ahmeda ibn Medinija i ibn Maina i drugi. Ima svoju knjigu koja zove Kitab al-Mesail. Pitao Imama Ahmeda. Kao što ima Ebu Dawud, Kitab al-Mesail. Kao što ima Salih ibn Ahmed ima Kitab al-Mesail od Imama Ahmeda. On je došao, Imam Ahmed sjedi i on ga pita šta misliš o tom i tom ravi, šta misliš o toj meseli. I ovaj odgovara i on je to zabilježio. Pa se nam došla mišljenja Imama Ahmeda, znači najviše imao Imam Mesail ibn Hani od Imama Ahmeda u dva toma dana štampana. Od Imama Ahmeda ima najviše tih, znači Mesail, to su pitanja. Pitali direktno imaš od Imama Ahmeda šta je rekao po određenom šta? Pitanju. Pa su to vjerodostojniji rivajeti nego što uzimamo šta iz hanbelijski knjiga fika klasični. Jer Ibn Kudame je živio nakon Imama Ahmeda 300 godina. Znači nije mogao nikako, ili više od toga, nije nikako mogao znači, prenijeti ono što je mogao prenijeti neko koji je živio u vrijeme Imama Ahmeda. Umro je Harb 280. hidžreske godine. Što se tiče Ishaka, on je Ishak Ibn Ibrahim, ene Isaburi al-Hanzari, poznat kao Ibn Rahawaj, a prenosi od Ibn Mubareka i Ibn Ujejne i drugih, kaže Imam Ahmed, kaže on je imam od imama muslimana. On je imam od imama muslimana. On prenosi od imama Ahmeda, a Ahmed prenosi od njega. A ovo dvojice su bili, znači, u to vrijeme, zaista njihovo znanje, znači, i u hadisu, i u fikhu bilo, i jedan od drugoga prenose. Jedan od drugoga. I zato je često nađi braća od imama, ovaj, kaže, jedan imam kaže, na primjer, imam Ahmed će kazati, ali Ibn Ujejne nije smatrao tako. I uzima te riječi kao nešto čemu se ne može odgovoriti. Toliko znači poštivanje čega? Mišljenja tog učenjaka. Danas ćete naći čovjeka, kažeš mu pitanje, ulema kaže tako i tako, kaže i vallah, kaže ovako. Kaže, pusti, kaže ulemu, šta ima, kaže u Kur'anu i u sunnetu. Kaže, pusti ulemu, šta ima u Kur'anu i u sunnetu. Po meni, da je otišao i odvezao sebi jezik, bio manje grije. Jer odvezao sebi jezik, bolje da ga nemaš, jer pametno pričaj, ili šuti. I ne bi nakon toga nikad više griješio, nego dirati u imame muslimana. Znači, to je zločin, da se prigovara tako islamskim učenjacima i da se igra sa njihovim mišljenjima ili njihovim stavima kao da su to bili, znači, ovaj čobani sa ledine i može kogod dođe, može doći i istresti imama i ovaj odgovoriti na njegove riječi. Umro je 239. godine, znači malo prije imama Ahmeda na 2 godine preselio. Kaže Ebu Musa Rešari, radijallahu anhu, da je rekao poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, trojica neće ući u džennet. Notorni alkoholičar, onaj koji kida rodbinske veze i onaj koji povjeruje u sihr. Tako bilježi imam Ahmed i ovaj hadis je dobar, ma dobar lanac prenosilac. Hakim i Zehebi kažu da je hadis sahih. U jednoj se predaji kaže, o men mate ohuve mudminul hamr sekahu Allahu min nehril gauta. Nehrun jeđri min furuđil musimat. Kaže, ko bude umro, a on notorni alkoholičar, Allah će ga napojiti iz rijeke koja se zove gauta. El gauta. El gauta
je rijeka, kaže poslanik u Džehennemu, koja njen izvor je iz stidnih mjesta nemoralnica. Pa će biti te šta rijeke napojen. Kaže, ta rijeka uznemirava Džehennemlije. Samo miris njen uznemirava Džehennemlije. Jeste. Tako je došlo u hadisu koji je dajif. Koji je dajif. Nije vjerodostojan, nije potvrđen od poslanika. Da se ta rijeka zove kako? Gauta. Guta. Šta je? Imamo nešto što se zove Gauta, što je sahih i što je vjerodostojno. A to je u Šamu. Inšallah htjela da Allah zađer izbavi našu braću Siriji iz Kanđi zločinca koji je po šitskom naređenju, znači, ostao na mjestu gdje jeste i koji ubija muslimane. Tu ima mjesto koje se zove braćo Gauta. Poslanik sa osvijem kaže da će vrijeme kada bude velika bitka među muslimanima, da će se ta velika bitka desiti u mjestu koje se zove El Gauta, a ona je blizu Damaska. Kaže, to je najbolje mjesto u to vrijeme gdje će biti musliman. Doće vrijeme kada neće biti na zemlji boljeg mjesta od tog mjesta. Hajru menazili muslimine jeume izin. Tako došlo u vjerodostojnom hadisku od imama Ahmeda i kod drugi od poslanika sa osanom. To je došlo. A da se ima jedna rijeka u Džehennemu koja zove Gauta, to nije potvrđeno od poslanika sa osanom. Taj hadis je daif. Ebu Musa Lešari, on je Abdullah ibn Kajs, poznati znači ashab, umro je 50. hidžreske godine, Šarijun, oni su poznati po onome kada im nestane, jel tako, nestane im u ratu ili u miru im nestane opskrbe, para, svako dođe, donese šta ima i stavi na jedno mjesto i onda to podijele svakome isto. A ti imaš 1000, ovaj ima 500, ovaj ima 100, ovaj nema ništa, dođu i stavi na jedno mjesto i sve to razdijele konjiko. Kaže, oni su od mene, ja sam od njih. I po čemu su još poznati oni? Rešarijun. Oni su, braćo, prvi koji su nazvali selam. Prvi ljudi koji su nazvali selam u islamu su oni. Tako je došlo kod imama Ahmedu, njegovom musnedu. Koliko sjećam da je musnedu i vali, da su oni prvi koji su nazvali selam i da ima hadis koji je dobar. Ima dobar lanac, prenoslaca u tom pogledu. Jeste. Tri neće vrste ljudi ući u džennet. Ovo je teška prijetnja za ove grijehe koji se čine. Tri vrste ljudi neće ući u džennet. Ove hadise, braću, je selef prezirao, tako kaže autor ovdje, Selef je, kaže, prezirao da se oni teuile, da se tumače. Neš ući u džennet i to ti je to. Kaže, kakav je tefsir? Kaže, nemam tefsira, nikakvi tefsir ne postoji. Neš ući u džennet i završen. Dobro, a šta je tefsir njihov? Postoji razilaženje među ulemom. Kako neće ući u džennet? Neka ulema kaže, najbolje je da kažeš, sve što je mimo širka i kufra, je taj čovjek je pod Allahom šta? Voljom. Ako hoće oprostit ću mu, će ga kazniti. Dalje ja ne ulazim. A da li će ovdje, poslanik rekao, neće mu biti oprošteno. Je li tako? Meni danas, posle hutbe, dolaze možda jedno tri ili četiri čovjeka, ako nije peti bilo. Kako hadis da Allah neće oprostiti novotaru? Odnosno da neće primiti obe novotaru? Ne znam jako. Došao meni čovjek, kaže, izvini, kaže, molim te, Ibn Tejmije je napisao knjigu, dobro, koju knjigu napisao? Kaže, knjigu kaže o nepokornim muslimanima, kako će završiti. Dobro, rekao i? Kaže, pa kaže, ti reče da nemate obe novotaru. Rekao, ko je rekao da nemate obe novotaru? Kaže, pa razumije se iz tvoje hutbe da nema, rekao. Ko je rekao da nemate obe novotaru? Ko je to kazao? Ko to kaže? Pa kaže ti, ko je to rekao? Kaže, pa poslanik sam, u redu, odlično. Allah te nagradi, dao sam mi odgovor. Pa poslanik sam rekao, što je došao meni? Allahu poslanik kaže, neće mu primiti te obu. Jedno im kaže, Allahu poslaniče, jeste neće. I onda te umotam, upakujem to u ambalažu i kažem, ipak imate obu. I to je od hadisa, kaže dobro, kaže, što to nisi pojasnio ljudima? E, u tome je rekao problem. Što imaju hadisi koji se ne pojašnjavaju, kažu se kako jeste i završi se. Da se ljudi plaše i da bježe od novotara, da bježe od širka, da bježe od kufra, da bježe od prekidane rodbinskih veza, da bježe od alkohola, da bježe od svega onoga što je zabranjeno. A ne mora sve pojašnjavati. Jer čovjek kada pojasniš, kao da mu nisi ništa šta? Kao da mu nisi ništa rekao, jer kod ljudi najbitnije je da on musliman. Samo me nemoj van okvira islama, ja s time zadovoljno. Nije to dovoljno. Koliko će biti ljudi koji su u okviru islama pa će u džehennem? Pa cilj je svakome da ne uđe, jel, u džehennem. Pa je bitno, znači, da ove su stvari koje, zbog kojih čovjek šta zaslužuje? Džehennemsku patnju. Hoće li mu Allah oprostiti, ali je došlo u hadisu da Allah neće, da i neće uvesti u džehennem. Jel u redu? I to je opasna prijetnja. I to je, jel, opasna prijetnja. A ako im uzvišenje Allah oprosti, pa to je njegova tebarakatala dobrota prema ljudima. To je njegova dobrota prema ljudima. Notorni alkoholičar je, znači, onaj koji stalno pije, pa pije, znači, život mu je alkohol. Samo je, znači, život u alkoholu.
Isto onaj koji prekida veze i onaj koji povjeruje u sihr, a kazali smo da je od sihra je šta? Astrologija vid sihra, jer je to govor o gajbu. A kakva razlika je toga da neko pogleda u šolju i nakon toga nikakve razlike nema. Ja se u nedjelju se ja vraćao iz Minhena i preko puta mene ovako sjedla žena i momak i nose kuće u sanduku. Oni došli tamo, nešto mene pitali, na njemački smo mi, nisam ja znao ko su i šta su. Kad smo mi sletili, ustali u avion da izlazimo u Sarajevu, kaže meni, kaže, izvinite, kaže, molim vas, jeste vi hođa? Rekao, jesam. Jesam, rekao, ja sam hođa. Kaže, a izvinite, molim vas, kaže, gledate li vi u mushaf? Ja sam čuo da se može gledati u šolju, da se može gledati u grah, ali da se može gledati u mushaf, to nije to pa. Rekao, a šta vi trebate? Kaže, pa ja sam došla, imam nekakvih problema. Ne znaju ljudi, znači osnovne, ne da ne poznaje čovjek ove detalje, braću. Ovo je za ljude daleko, to je za njih. Kakva astrologija, ma pusti me na miru. On ne zna, znači, osnovne stvari u svojoj vjeri. Pa sam ja, dao sam joj jedan CD, napisao moj broj da me nazove, pa ona me nazvala nakon, pa sam ja pojasnio, kazao je, znači, šta će raditi, gdje će otići. Ali, jeli, prvo sam joj rekao, ti ne možeš koraka jednog napraviti bez tvoga, znači, kontakta sa Allahom. A namaz ti je prvi korak tu. Da povjeriš u gospodara zađe ispravno, da se pridržava šerijskih propisa. Ali ljudi, znači, misle doće, znači, iz Njemačke, ima sa sobom, ne znam, 200-300 eura, to će on riješiti kod efendije i to će se sve završiti, problem će nestati. Nije tako, nije takva stvar. Šta je to? Džehl. Što kaže Zehebi u svome dijelu El-Kebair, kaže, većina stvari koji se dešavaju, oni su proizašli iz džehla ljudi što ne znaju. Ne znaju, znači, ljudi ne poznaju osnovne stvari, ne znaju. Koliko, braće, ljudi ne zna da je namaz stroga obaveza? On kaže, jeste, najbitnije je da imaš srce, dobro. Zar nije naša većina našeg naroda smatra da imaš dobro srce, to je fokus islama. Sve nakon toga, imaš namaz, poz, zekat, hadž, bereket, lijepo. A ako ne imaš, ništa ti ne pali. Jel u redu? Ništa ti ne smeta. Bitno je srce da je čisto. A svako tvrdi da ima lijepo srce. A belaja sa sviju strana. Ne znaju, znači, šta su im, a onda da ne govorimo, znači, ovim sitnim stvarima koji su skriveni vidovi širka ili otvoreni, ljudi upadaju u njih, a u stvari ne znaju zato što je, jeli, stvar je džehla i neznanja, znači nepoznavanje svoje vjere. Pa je tako došlo, jedna žestoka osuda je došla, znači, onome ko se bavi, znači, astrologijom i na osnovu nje proriče ljudima, jer je to ulazak u gajb, znači, bez imalo, znači, ili kakva je razlika na osnovu ptice da proličeš i proličeš na osnovu zvijezda? Lakše je možda pticu na osnovu nje da prorekneš. Tu je ptica ispred tebe i znaš otprilike jeli, s koje strane baciš kamen, pobiće na drugu, neće na istu stranu, jel tako? A na osnovu zvijezda to je svakako zabranjeno i to je haram, ne smije se to činiti. Ovo bi nešto bilo po glavi, znači, o astrologiji na kralanom sadržaju. Studio Kevsel pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevsel.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.